Predsjednik SAD-a Joe Biden blokira ulazak Ukrajine u NATO zbog straha za svoj reizbor, piše Business Insider. Biden pokušava da ojača ideju u američkoj javnosti da SAD ne ulaze dublje u ukrajinski sukob kako ne bi smanjio svoje šanse za reizbor, rekao je za izdanje naučni saradnik Evropskog savjeta za međunarodne odnose Leo Litra. U članku se navodi da je Biden po svemu sudeći stavio tačku na zahtjev Ukrajine za ulazak u NATO. Ovo je bio udarac za ukrajinske zvaničnike koji su dosljedno insistirali na što skorijem ulasku u NATO nakon završetka rata, piše se u članku. Izdanje podsjeća da je Biden u intervju za Time rekao da nije spreman da podrži natoizaciju Ukrajine, dodajući da je bio svedok značajne korupcije u Ukrajini kada ju je posjećivao kao potpredsjednik. Stoga Kijev za sada mora biti zadovoljan nizom bezbednosnih garancija, ali one nemaju veliku težinu bez obećanja o punopravnom članstvu u Vojnom savezu, upozoravaju eksperti.